Delegacija iz stonoteniskog kluba Novi Sad, rukovodstvu, trenerima i igračicama prvog tima u svečanoj sali gradske kuće gradonačelnik Novog Sada čestitao je osvajanje 6. uzastopne šampionske titule prvaka Superlige Srbije. Sve utakmice njihove u Ligi šampiona su imali humanitarni karakter, prikupljena su sredstva za decu sa Kosova i Metohije, takođe i za štićenike iz dečijeg sela koje se nalaze u Sremskoj Kamenici, a iz osobe sa posebnim potrebama. Time su pokazali i kluba i devojke svakako jednu veličinu pored sportskog šampiona, kako što su šampioni, pokazali su svoju ljudsku veličinu i na to sam im stvarno iskreno zahvalan. Prijemu su prisustvovale i šampionke iz 1968. godine, Tatjana Jačmenica, Radmila Ninković, Stojišić i Sonja Skakun-Brkić. I srce mi je puno kad vidim ove devojke, mladu generaciju koja nastavlja našim stopama, našim putevima, da niže rezultate, nadam se da će biti toga još. Hoću da napomenem da je Novi Sad bio rasadnik, bukvalno na rasadnih vrhunskih stonotenisera. Ne zato što je to bila moja generacija, ali to je išlo nekako spontano. Prema rečima predsednika Upravnog odbora STK Novi Sad, današnji susret dve generacije predstavlja potvrdu da grad drži do tradicije i da se danas radi na isti način kao nekada. On se zahvalio generaciji iz 1968. godine na ostavljenom nasleđu, naglasivši da će klub nastaviti da radi i niže uspehe u amanet narednim generacijama. Pa neka za 20, 30, možda ne moramo čekati 50 godina, buduće generacije okupe ove sadašnje sa istom porukom, a to je da sport spaja, sport ne zaboravlja i zaista ga čuvamo svi na najbolji mogući način. Ne mogu biti zadovoljnija sezonom koja je iza nas sada već i eto, izuzetno mi je drago što je tu i šampionska ekipa iz bivša, da kažem, šampionska ekipa. Takođe je čast biti i pored njih i drago mi je što, da kažem, ta tradicija kluba se nastavlja iz godine u godinu. Stonoteniski klub Novi Sad je trenutno na 9. mestu evropske rang liste klubova u konkurenciji skoro 70 timova Evrope. Ovo sezonske novosadske šampionke su kapitenka Tijana Jokić, Ana Marija Erdelji, Aneta Maksuti, Reka Bezek i Sara Radak, uz šefa struke Slobodana Stojanova i kondicionog trenera Miloša Tiosavljevića.